Puls teatar u martu. Nedelja, 1. mart u 21.30. Prijateljstvo zanat najstariji. Pub Darkwood Lazarevac. Premijera pozorišne predstave Drita. 11. i 12. mart u 20 časova Narodno pozorište Niš. 16. i 17. mart u 20 časova Puls teatar Lazarevac. Utorak 24. mart u 20 časova Prah i pepeo. Četvrtak 26. mart u 19.15. Pomorandžina kora. Gostovanje Puls teatra u gradskom pozorištu Ruma na 18. Art Trema festu. Petak 27. mart u 20 časova. Svetski dan pozorišta. Merlinkina ispovest. Ponedeljak 30. mart u 17 časova. Uplakana Katarina. Dobrodošli u pozorište.